Počelo je sve u Neretvi iz Metkovića, potom je karijera Bruna Šutala, mladog vratara, krenula uzlaznom putanjom. Branio je za Hajduk u 17 i u 19, potom u Italiji te za nekoliko klubova iz Bosne i Hercegovine. Branio je boje reprezentacije Hrvatske uzrastima u 17 i u 19, a njegov potencijal prepoznali su u stručnom stožeru Tottenhema, koji su ga pozvali da stane među vratnice tijekom čak tri treninga u Župi Dubrovačkoj. Pa ne znam koga bi baš izvojio. Lo Celso možda ima najprecizniji onako. Mada svima vrlo su trenirali udarci. Ono. Kažem, sekunda dekoncentracije teško je obraniti. Ono, za neku obranu treba baš biti 100% udarcu. Prvi trening sam ono, baš bio motiviran, koncentriran. Čak su oni ostali iznenađeni koliko sam obranio. Danas već ono, mislim, oni su profesionalci, ja dođem s posla, već se osjeti neki pad koncentracije, ako nisam 100% teško je obraniti udarac. Vrlo utrenirano. Pamtit će mlad je Šutalo svaki udarac i svaku sekundu provedenu s nogometnim zvijezdama Tottenhema. Pred kamerama Dubrovačke televizije istaknuje što mu je životna želja u budućnosti. Pa engleska liga, Premiership, sigurno jedna od dražih liga. Ono. Volim njihov stil nogometa, kažem. Bio sam u Italiji, u Bariju, isto zanimljiv tip nogometa, ali kažem, engleska definitivno. Nisam odustao od nogometa, ovo mi je isto vratilo vjeru u nogomet, mada sam malo bio razočaran, ali kažem, ovo mi je sigurno vratilo vjeru, vidim da mogu i sigurno jedno lijepo iskustvo, kažem. Možda uskoro iz Engleske i dobije poziv, a ono što je sigurno kako je za sada dobio iskustvo, fotografiju i video snimke s igračima koji vrijede skupa 100 milijuna eura, te na poklon loptu, kopačke i dres s potpisima igrača.